Jedan od posebno zanimljivih i značajnih slikarskih opusa na recentnoj hrvatskoj umjetničkoj sceni svakako je opus Lidije Šeler. Danas slikarica srednje generacije koja ujedno i dijeli moj senzibilitet i moje odrastanje i moje početke bavljenja suvremenom hrvatskom slikarskom scenom, negdje je u prvi plan iskočila na tu scenu iznimno heterogenu, iznimno kompleksnu početkom 90-ih godina. Iznimna izbalansiranost svih elemenata likovne forme kod ove se umjetnice možda najpreciznije može definirati onime čega u njezinu slikarstvu nema ili ne postoji u suvišnoj mjeri. Već na prvi pogled ništa u ovome slikarstvu nije pretjerano ili predimenzionirano, ni gesta ni kolorit, prenošenje i preuzimanje određenih stilskih kodova, niti intelektualno-konceptualna nadgradnja. Ne možemo dešifrirati nikakvu krajnost, neravnotežu ili neujednačenost, iako se radi o vrlo kompleksnom promišljanju svijeta i vlastite unutrašnjosti. Ono se, s druge strane, ne može svesti niti na fino ugođenu i uhodanu formulu koja funkcionira izvan vremena i trendova, na spretno osmišljenu slikarsku strategiju ugađanja promatraču. Naime, između senzibiliteta i karaktera Lidije Šeler te njezinih slika ne postoji pukotina, rascjep, energetski nesklad ili neravnoteža. Ona pripada onoj formaciji umjetnika koji stvaraju isključivo prema vlastitoj unutrašnjoj motivaciji i emotivnom sklopu, osmišljavajući sa svakom novom slikom osobni pejzaž duše, koji, ovisno o mjenama tonske palete i intenziteta geste, uvijek vibrira na nekoj malo drugačijoj emotivnoj frekvenciji. Ova je umjetnica u našoj umjetničkoj sredini 90-ih godina među mladom generacijom slikara bez velikih proglasa i samoreklame uspostavila drugačiji slikarski izričaj i senzibilitet, boreći se protiv već dogmatski okoštale postmoderne. Njezino slikarsko znakovlje javilo se kao nova, samosvojna faza umjetničkog rasta, ne parazitirajući nad ostavštinama velikih prethodnika ili profesora slikovne akademije. Nakon Nives Kavurić-Kurtović, Ive Šebalja, Miroslava Šuteja, pa i Marcele Munger, trebalo je znati, moći i ne bojati se stvoriti vlastiti umjetnički izričaj, koji s navedenim umjetnicima spaja jedino sličan rafinirani senzibilitet za crtu, grafizam, slojeve teksture i vibrantnu površinu dijela. U drugoj polovici 90-ih te u dolazećim godinama novog tisućljeća na likovnoj će se sceni pojaviti nekoliko mladih autora i autorica koji, nesumnjivo i neupitno, više ili manje epigonski preuzimaju i citiraju prepoznatljivi i samosvojni stil Lidije Šeler kao vlastitu kariku umjetničkog identiteta, što je samo učvrstilo poziciju autentičnosti i inventivnosti ove slikarice. Duboko osobno transformirano stilsko nasljeđe apstraktna ekspresionizma, enformela, siromašna i gestualna slikarstva u novim je slikama prepoznatljivo kroz postupke kolažiranja, dodavanja slojeva pigmenta i različite materije na sliku, podslikavanja i preslikavanja već postojećih slojeva slikarske podloge. Procesualnost je također jedna od vrlo izraženih komponenti slikarskih postupaka Lidije Šeler, jer niti jedna slika ne nastaje u kratku vremenskom fragmentu, u jednom dahu. Umjetnica se često vraća jednom već dovršenu platnu, suptilno ili dramatičnije mijenjajući konfiguraciju mikrokozmosa svake slike. Površniji promatrač bit će sklon slikarstvo Lidije Šeler nazvati analitičnim, ali autoričina sklonost rastavljanju svijeta na suptilne fragmente i njihovo ponovno spajanje, rekonstruiranje i transformiranje vidljivih vanjskih obrazaca prema unutrašnjem raspoloženju slikarice,
Signal je iznimne duhovne i emotivne intuitivne uronjenosti u kontrastne dimenzije svijeta koji nas okružuje. Usprkos pojedinačnim dramatskim, kolorističkim ili gestualnim akcentima, slike Lidije Schiller ne nose u sebi nemir, melankoliju i depresivna, tmurna sazvučja. Na istoj se slici kompozicijski suprotstavljaju i uravnoteženom rješavaju slojevi različitih mentalnih i emotivnih nijansi, u savršenu izbalansiranost energetskog polja i sklopa svakog pojedinog platna. Već smo kod ranijih Lidijinih radova primijetili kako u nekim fragmentima teksture otkrivamo i osjećamo intimnu naraciju autorice danu u dovoljnoj mjeri da u promatraču probudi emotivno-empatijsku reakciju prepoznavanja, razumijevanja, te vlastita intimna identificiranja s ozračjem svake slike. Ti mali fragmenti pojavnog svijeta, onaj mikronski fragment figuracije koji je ponekad potreban kako bi se zakačili za nevidljivu priču slike ili jedan njezin podsloj, ukazuju kod umjetnice i na vezanost u svijet podsvjesnog, svijet snova i osobnih simbola. No, još je jedna komponenta značajna za delikatnu uravnoteženost Lidijinih slika. Na svakoj slici odigrava se manje ili više vidljiva osjetna raspoređenost muških i ženskih energija, borbe i predavanja, dramatske geste i kolorita, te suptilne eterične razine nanošenja teksture i premaza. U svakoj se slici uspostavlja i istovremeno uspješno razrješava mnoštvo arhetipskih dualnosti i možda je to jedan od razloga zašto ovaj slikarski opus ne možemo simplificirano označiti kao takozvano žensko slikarstvo. Time bismo naime ovom opusu osjetno oduzeli važnu dimenziju umjetničke uvjerljivosti, onu teško definirajuću čaroliju osobne umjetničke kozmogonije. Kompleksno prepoznavanju Lidijina slikarstva bit će blisko i ako primijetimo kako ono u sebi nosi stanovitu crtu meditativnosti. Jer kroz male nakupine boje, znaka ili nekog nepravilna oblika, trenutačno ulazimo u tajne tunele naše podsvijesti, tako željno i utopijski tražeći emotivnu mantru za izlazak iz kaosa svakodnevice, prozor u neki drugačiji, bolji svijet. Na svakoj njenoj slici, bez obzira da li se radi o jednom možda malo melankoličnijem platnu, možda malo tmurnijem ili o nekoj prekrasnoj, raskošnoj, proljetnoj harmoniji boja, o zapravo jednom krasnom životnom veselju i životnoj radosti, uvijek je njeno stanje u potpunosti, ako se naravno poznaje kao umjetnicu, poistovjetiti s njom. Dakle, do sad od onoga što sam vidjela iz različitih faza od Lidije Schiller, nisam pronašla niti jednu sliku, niti jednu grafiku, niti jedan njezin ambijent za koji ne bi mogla zapravo poistovjetiti s njom u nekom njenom trenutku formiranja kao umjetnice.